Šta je život, Suhana, braći i sestri? Šta je dunjalk? To trepta i oka. A ti i ja zbog dunjalka srce svoje polomismo na stvarima koje su bezvredne, koje nećemo u kabur da ponesemo. Zbog dunjalka s bratom ne pričam. Zbog dunjalka se čovjek i žena svađaju. Zbog dunjalka se djeca od roditelja udalje. Zbog dunjalka sve su manje više naše svađe. Zbog dunjalka čovjek sprema da slaže, da ukrade, da potvori, da lažno nešto uradi i posvjedoči. Zbog dunjalka su ljudi spremni svoje potomke, svoju državu da ostave na cjedilu, da izdaju. Zbog dunjalka su ljudi spremni na sve. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina." Allahu, nemoj da na dunjalku bude najveća briga. Imaj ga u rukama, ali nemoj da bude u srcu i tebi i meni. Ako dođe, elhamdulillah. Ako ne dođe, ako izgubiš, ako ode, elhamdulillah. To je bezvrijedna stvar koju nećeš ponijeti sa sobom. To je aktivan odnos prema svijetu, ali srce se veže za Allah, srce se veže za ahiret. Nije u ovoj dimenziji materijalnoj. Ne opterećuje ovo, jer zna šta? Mogu da zanoći večera, sutra se ne probudim. Ovo je ibret bio, braćo i sestre. I kao odgovor nekima koji pitaju, pa kako ovo, zašto vjernicima, muslimanima? Jedan hadis poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Vjerodostojan hadis bilježe ga Ebu Davud, Ahmed ibn Hanbel u svom Musnedu, dakle i još drugi autori u hadijskoj nauci ga smatraju vjerodostojni. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zaista je moj ummet onaj kome će se milost ukazati, Allah će im se smilovati. Njihova kazna nije na ahiretu, na budućem svijetu. Već im Allah dao kaznu na dunjalku. Kroz zemljotrese, kroz fitne smutnje i kroz ubistva i ubijanja. I zato te Allah nekad na dunjalku iskušava više da bi te počastio sa nečim što je bolje i ovdje, a posebno na budućem svijetu." Tebe nejasno nekad su malo, pa vidi, ona ne klanja, bolje od mene živi. Ova ne klanja, gleda kako nikakvih problema nema. Ovo nije opravdanje da se mi prepustimo. Moramo imati proaktivan odnos, da rješavamo svoje probleme. Nemoj da trpiš zulu. Nemoj da trpiš nepravdu. Nemoj ugjetnavanja da trpiš. Ali Allahov zakon da će vjernik imati teži put. Zašto? Zato što je vjernik u cilj da položi onaj test kao što ga Ibrahim a.s. položio sa kurbanom. Nećemo, braću i sestre, besplatno ući u džennet. Allah će našu vjeru testirati stalno. A mi ćemo se kroz to stalno čelčiti, jačati, čistiti, srca svoja glačati. Ejub a.s. kao primjer sabora da završi sa tim ajetom. Volio bi da nam bude neka inspiracija. Evo, dok razmišljamo, dok dove učimo. Vidjeli ste, jeste možda vidjeli slučajeve da su ljudi, kaže, šta ste radili dok ste bili pod društvene, kaže, učili smo Kur'an. I kaže, ili će nas neko doći spasti, ili ćemo se svom gospodaru vratiti. I sad veliko iskušenje, zam se Allahu se vrati neko sa Kur'anom na usnama, sa Kur'anom u rukama. I šta je izgubio taj insan? Osim komada prolaznog dunjalka kojeg svi prirodno volimo i čuvamo, i treba da se čuvamo. Ali ibret nam Allah šalje, braću i sestre. Ejub alejhi selam kao simbolika sabora u Kur'anu. Kaže uzvišeni Allah, inna vajednahu sabira. Kaže, mi smo vidjeli da je on bio strpljiv. Imao prelijepu porodicu. Ogroman broj potomaka, sinova i kćeri, zdravlje, ljepotu. Allah mu svu njegovu djecu uzmi. I njegovo zdravlje uzme do te mjere da nije bilo mjesta na njegovom tijelu gdje nije bilo neke rane i krasti. Ejub a.s. simbolika iskušenja i sabora u Kur'anu. I Allah ga izliječio nakon nekog vremena. Nikada, kažu, nikada, Ejub radi Allahu anhu, Ejub alaih salam, nikada se nije na Allaha požalio. I znate šta je još interesantnije, subhanu? Nikada od Allaha nije ništa zatražio. U Kur'an se spominje da je Ejub alaih salam kazao: Allahu, mene je zadesila nesreća, iskušenje. Zadesilo mi iskušenje. Kaže, a ti si od milostivih najmilostiviji. Dakle, nije rekao: Allahu, ne mogu ja više, de pomozi mi. Rješavaj ovo iskušenje. Allahov je poslanik. Kaže: Allahu, mene zadesilo iskušenje, a ti si od milostivih najmilostiviji. Pita ga njegova supruga, kaže: o Ejube, zašto ne tražiš svoga gospodara da nam ovo iskušenje, da se riješimo ovog iskušenja? Jer žive u bolesti, u neimaštini, u siromaštvu, ostali bez potomaka. Sve su morala, ona je morala sve da proda da bi mogli da opstanu, da žive. A kaže Ejub, alejhi salatu vesselam, kaže: o, kaže, Allahova robinju, suprugo moja, kaže, toliko smo, kaže, godina bili u blagostanju, da me, kaže, stid Allaha da se požalim sad na ovo iskušenje. I Allah Đelešanuhu mu je
dao izlaz iz tog iskušenja, kaže inna veđednahu sabira, vidjeli smo da je bio strpljiv. I onda kaže ni'mal abd, divan li je on rob. Innehu ewab, on se Allahu stalno vraćao. Neka te Allah stavlja u iskušenje kao pojedinca, onda kao narod, da bi ti zapravo svoje strpljenje ojačao i da bi svoju vezu sa Allahom, ubudije, trobovanje Allahu, očistio, upotpunio. Kad to dolazi, kada se Allahu samo obratiš. Zamislite, braću i sestre, ovo, kaže Allah, ni'amel ab, divan li je on rob. Samo, hoću s ovo rečenicu da završim. Zamisli da Allah Dželešanu kaže za tebe, divan li je on rob i divna li ona robinja. Da Allah to kaže za tebe, za mene, za nas. Zamislite to sam i tada sebi kažete kako je besmisleno i beznačajno ono naše traženje ljudskog zadovoljstva. Jer ako Allah bude bio zadovoljan, insan će dobiti dunjalke i ahireta. Molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Da nas sačuva teških iskušenja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.